Od plasiranja na tržište 2017. godine, originalni model CHR bio je svojevrsna prekretnica za marku Toyota, te je privukao publiku kojoj su bitni stil i elegancija. Sve to postignuto je zahvaljujući nekonvencionalnom dizajnu, ali i značajkama koji ga čine zabavnim za vožnju. Nova Toyota CHR opravdava svoje nasljeđe, te i dalje pruža spoj upečatljive elegancije i energične vožnje. Sve to upakirano je unutar klase učinkovitosti, posebno usmjerene na europskog kupca. Na testu smo imali hibridnu i plug-in izvedbu ovog modela, a koje su razlike i koju bi preporučili, saznajte na kraju testa. Iskonska silueta nalik na kupe modele, koju je po prvi put prikazao njezin prethodnik, dodatno ističe izgled novog modela. On je sada širi, izgleda vrlo samouvjereno, a tome svakako pomažu i 20-inčni kotači prisutni u plug-in hibrid inačici. Isklesani blatobrani automobil čine vizualno širim, a karakteristična linija još je odvažnija i izražajnija. Ona teče kroz cijelu dužinu profila vozila, od prednjeg do stražnjeg dijela. Osim toga, Toyota po prvi put predstavlja kvake koje se u potpunosti nalaze u ravnini sa karoserijom. Stražnja LED svjetla osvjetljavaju ime modela, a dolaze u svim razinama opreme. Također spomenimo kako se model nudi u dvobojnoj varijanti i uz panoramski stakleni krov. Sve u svemu, razina sofisticiranosti dizajna u svakom je pogledu podignuta za ljestvicu više. U interijeru sve je usmjereno na vozača, što znači da su svi upravljački elementi i potrebne informacije lako dostupni. To znači da vozač prilikom vožnje ne mora micati pogled sa ceste. Plug-in hibrid ima head-up zaslon i kao većina modela CHR-a potpuno novu digitalnu ploču s instrumentima. Zaslon je dimenzija 12,3 inča, a prioritet je bio osigurati jasnu vidljivost najvažnijih informacija. Druga stvar koju treba napomenuti je ekološki aspekt. Pored unutarnjih plastičnih dijelova i podnih prostirki od recikliranih materijala, nove preslake sjedala izrađene su od recikliranih plastičnih boca. Riječ je o prvim Toyotinim preslakama takve vrste. Opsežnom analizom i ispitivanjima osiguran je da izgledom, osjetom i izdržljivošću reciklirani materijali budu iste ili bolje kvalitete od izvorne opcije. Za kraj, u usporedbi s prethodnim modelom, nova generacija ima i prtljažnik veće zapremnine. Sve verzije novog modela CHR, uključujući plug-in hibrid, opremljene su najnovijom 5. generacijom Toyotine hibridne tehnologije, te imaju značajno unaprijeđenu dinamiku vozila, koja ga čini sigurnijim i tihim. U plug-in inačici nova CHR pruža jednostavnu i glatku vožnju, kakvu može pružiti samo pravo električno vozilo, pogotovo ono s tradicijom kakvu ima ova japanska marka. Potpuno električni doseg iznosi 66 km, što omogućuje obavljanje svih svakodnevnih vožnji u načinu rada samo na struju. S druge strane, proširen i elektrificiran asortiman vozila uključuje hibridnu verziju koja kombinira snagu i učinkovitost dvolitrenog motora. Njegova snaga iznosi 197 konjskih snaga, a okretni moment 190 Nm. Odlična je to kombinacija i izbor za mnoge kupce ovog tipa vozila. Za kraj možemo reći kako hibridna i plug-in hibridna vozila sadrže sličnu tehnologiju, ali uz jednu ključnu razliku. Iako se vozila lako prebacuju između dva izvora napajanja, plug-in hibridna vozila imaju bateriju većeg kapaciteta i pružaju bolje električne performanse. Pa tako plug-in može voziti samo na struju, na udaljenost od otprilike 66 km. A ukoliko se razina napunjenosti baterije smanji za duljeg putovanja, vozilo se lako prebacuje nazad na hibridni način rada.
Alternativno tome, s potpuno hibridnim Toyotinim vozilom možete uživati u pogonu samo na struju i to za 80% gradske vožnje, pri vožnjama brzine do 50 km/h, što pruža fleksibilnost u svakodnevnoj gradskoj upotrebi. Ukratko, plug-in je za one koji imaju mogućnost punjenja kod kuće i žele iskoristiti prednosti potpuno električne vožnje na kraćim udaljenostima, a istovremeno zadržati fleksibilnost benzinskog motora za dulje putovanja. Hibrid preporučujemo osobama koje žive u gradskim sredinama, nemaju jednostavan pristup punionicama ili jednostavno ne žele brinuti o dodatnom punjenju, ali ipak žele uštedjeti na gorivu. Obje opcije dostupne su u novom CHR-u, modelu koji i dalje zaokuplja pažnju na cesti, upakiran u pouzdanu Toyotinu tehnologiju.